Brojne su manifestacije u okviru 43. književnih susreta na Kozari. U Prijedorskoj galeriji 96 održano je tradicionalno književno veče pjesnika Zavičajnog kruga. Iako prepoznatljiva po svom stvaralaštvu, Kristina Plavšić iz Novog Grada prvi put učestvuje na književnim susretima na Kozari. Mi Novljani smo srcem vezani za Prijedor. Znači, mi Prijedor smatramo kao svoj grad. Ovo je prvi put da učestvujem ovdje i srećna sam, zadovoljna i ponosna što sam tu sa vama. Da književni susreti na Kozari kao i popratne manifestacije iz godine u godinu dobijaju na kvalitetu, potvrđuju i učesnici. Ovi susreti, koliko ja mogu i koliko pratim, dobijaju na značaju, na ugledu. Prema tome, biti učesnik na ovakvom jednom susretu mnogo znači. Za razliku od prethodnih godina, Zavičajni krug održava se među prvima u okviru obilježavanja književnih susreta. Na drugi način predstavljamo književnike, pjesnike Zavičajnog kruga. Uvijek su oni bili na završetku, na zatvaranju, a evo mi večeras pokušavamo da zaista to promijenimo i da oni budu na početku tih pjesničkih manifestacija. Zavičajni krug okupio je pjesnike podkozarskih gradova i opština, a u muzičkom dijelu programa učestvovao i profesor Prijedorske muzičke škole.